U Šapcu je otvorena renovirana zgrada prekršajnog suda u kojoj će građani, kao što je rečeno, uz pomoć infopulta mnogo lakše ostvarivati svoja prava. Nove prostorije i sistem rada olakšaće posao i zaposlenima, jer svaki sudija ima više od 1000 predmeta i 30 stranaka dnevno. Priliv na godišnjem nivou je oko 20.000 predmeta, iz čega možete da zaključite da je prekršajni sud u Šapcu jedan od opterećenijih sudova u Republici Srbiji. Zgrada je renovirana zahvaljujući saradnji Ministarstva pravde i američke organizacije USAID, koja je, prema rečima američkog ambasadora Michaela Kirbya, vrlo uspešna. Sjedinjene Američke Države i USAID kroz ovaj projekat sa ponosom podržavaju ekonomski razvoj Srbije i pomažu na putu ka Evropskoj uniji. Nezavisno sudstvo je temelj demokratskog društva i drago mi je da je u tom cilju do sada vlada Srbije učinila više nego što smo očekivali. Ministarstvo pravde otkupilo je zgradu Šabačkog prekršajnog suda za 23 miliona dinara. Ministar Selaković najavio je bolje uslove rada i u drugim gradovima, kao i to da je projekat sa USAID-om produžen i za narednu godinu. Najveća korist ovog našeg partnerstva jesu veštine i znanja koje su nam preneta iz zemalja razvijene demokratije, iz kolevke demokratije kao što su to Sjedinjene Američke Države. Ministar je najavio da će moderan prekršajni sud imati i Beograd, koji će umjesto dosadašnjih 14 biti smešten na jednoj lokaciji i imaće 100 sudnica.